Želimir Željko Obradović. Najbolji evropski trener svih vremena, osvajač 9 evropskih kupova sa 5 klubova, košarku je počeo da igra u Čačanskom Borcu. Istorija evropske košarke poslednjih decenija u dobroj meri ispisana je jednim upečatljivim rukopisom Želimira Željka Obradovića. Da zavolim košarku, na mene je najviše uticala 1973. godina. Tada je bilo evropsko prvenstvo u Barceloni, gde je Čačanin Dragan Kićanović igrao izvanredno za reprezentaciju. To me je opredelilo da praktično počnem da razmišljam o košarci i da joj se posvetim. Iz Borca 1984. godine prelazi u redove Partizana, gde 7 godina gradi igračku karijeru. Za nacionalnu selekciju u 28. godini na olimpijskim igrama u Seulu 1988. osvaja srebrnu medalju. Sa reprezentacijom je osvojio i zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u košarci 1990. u Argentini. Na poziv Dragana Kićanovića i Moke Slavnića u 31. godini preuzima trenersku poziciju u Partizanu. Do kraja prve sezone osvojio je prvu od 9 evropskih titula. Tada i počinje krupnim slovima da se ispisuje karijera legendarnog trenera Željka Obradovića. Često ističe da je za svoj trenerski put zahvalan Draganu Kićanoviću, profesoru Aci Nikoliću i Dušanu Ivkoviću. Upravo kao pomoćnik selektora Dušana Ivkovića doneo je Jugoslaviji evropsko zlato 1995. godine. Samostalno je vodio reprezentaciju do olimpijskog srebra 96. u Atlanti, svetskog zlata 98., evropskog zlata 97. i evropske bronze 99. godine. Kao trener Partizana osvojio je kup šampiona 1992. godine. Uspeh je ponovio sa Juventudom 94. i Realom godinu dana kasnije. Sa Panathinaikosom je zabeležio uspeh bez presedana u istoriji evropske košarke, 5 titula u Euroligi od 2000. do 2011. Sa atinskim klubom osvojio je 11 titula u grčkom prvenstvu i 7 u kupu. U sezoni 2006-2007. Obradović je predvodio Panathinaikos do trostruke krune i dobio nagradu Aleksandar Gomeljski, koja se dodeljuje najboljem evropskom treneru. Nagradu je ponovo osvojio i 2011. Leta 2013. preuzeo je turski Fenerbahče, koji se pod njegovim patronatom 5 godina za redom plasirao na finalni turnir Evrolige. Kaže da je uvek najteže ostati na vrhu i odbraniti osvojeno, jer najbolji imaju mnogo manje prostora za napredak, za razliku od onih koji bi da zauzmu njihovu poziciju. Na toj najtežoj poziciji, na samom tronu evropske košarke, opstaje već decenijama. Ističe da klub mora da bude zdrav iznutra kako bi beležio dobre rezultate. Svoju životnu filozofiju zasniva na savetu svog oca. Poštuj druge ako želiš da te poštuju. Čovek vredan poštovanja nikada nije zaboravio svoje korene. Zajedno sa školskim drugom, Željko Obradović je obnovio teren pored osnovne škole Ratko Mitrović u Čačku, na kojem je načinio prve korake u košarci, uveren da je igra nešto što ni jednom detetu ne treba da bude uskraćeno. Najtrofejniji srpski košarkaški trener Željko Obradović podržao je kampanju Lavovski za Orlove sa ciljem očuvanja Orla Krstaša, nacionalnog simbola. Među mnogobrojnim nagradama koje je dobio za svoj rad, izdvajaju se nagrada za životno delo Sportskog saveza Srbije, kao i titula počasnog građanina Atine. Iako kaže da trenerski hleb ima 9 kora, još uvek mu je svaki trening radost, utakmica posebno, tu crpi snagu. Onog trenutka kad ne budem imao to zadovoljstvo, verovatno neću više da se bavim trenerskim poslom. Verujem da svaki trening, svaka utakmica i svaki dan u životu daju čoveku priliku da bude bolji. Najboljem treneru u istoriji evropske košarke, Karić Fondacija dodeljuje nagradu Braća Karić za izuzetna dostignuća u sportu.